Osnovni razlog za donošenje izmjena i dopuna budžeta općine Lukavac za 2021. godinu bio je preraspodjela sredstava koja je urađena na 69 pozicija. U okviru službi bilo ih je 24, u pitanju je 1.016.000 maraka, a između službi 45 ili 962.700 maraka. Drugi dio se odnosi na uvećanje budžeta. Recimo, dobili smo namjenski prihode od UNDP-a za dom zdravlja u iznosu od 97.000. Povećali se porezni prihodi za 980.000. Određene pozicije koje nisu bile dobro planirane, kao što je potrošnja električne energije za uličnu rasvjetu, uvećana je za 101.000. Bisponosne pošiljke i tako dalje. Što se tiče nove pozicije, 1.000.000 maraka je otvorena nova pozicija usmjereno prema JP radu za izmirenje obaveza za preuzetu vodu od Gikila, čime čime pomažemo komunalnom preduzeću da umanji dugove, a time će i kapital uvećati. Sa druge strane, izvršeno je umanjenje na određenim pozicijama. Budžet je umanjen za 3.583.000 i iznosi 23.558.000 maraka. Na izmjene i dopune budžeta dostavljeno je 5 amandmana. Načelnik Edin Delić je u obrazloženju istakao da su izmjene i dopune budžeta uobičajena praksa, a zakonom je predviđeno da 10% izmjena može donositi izvršni organ za situacije koje se nepredviđeno dešavaju. Svjesni smo mi da niko od nas neće sve te izmjene biti adekvatnim. Neko vidi jedan problem većim, neko drugi, ali sve su te izmjene u okviru zakona i sve su izmjene nametnute nekim neočekivanim situacijama. Evo, ja se radujem da najavljujemo zajedničko planiranje budžeta, može to više razlog što sam izašao. Mi smo tokom mjeseca decembra, novembra radili na reorganizaciji općine, dakle smanjit se broj službi, bit će optimizacije niza procesa i to nas je u velikoj mjeri usporilo u predviđanju, planiranju i donošenju nacrta budžeta, ali evo, odlična je prilika da evo sad dok se radi nacrt, ako bilo koji politički subjekt ili pojedinac ima neku viziju, neku želju da pospješi ili popravi naše planiranje, da to ugradimo. Možemo i kroz javnu raspravu ugrađivati ili neke stavove, ali evo, bilo bi dobro da grad Lukavac dobije neke izborne godine, ali dobije jednoglasno budžet koji će biti na neki način obaveza naša. Kada je u pitanju nacrt budžeta za ovu godinu, informatizacija sistema i reorganizacija općinskih službi uslovili su kašnjenje istog, te je stoga na sjednici vijeća usvojena odluka o privremenom finansiranju za period 1. januar 31. mart ove godine. Mi smo sad intenzivno aktivirali se da donesemo organizaciju koja bi trebala da optimizira procese u općini, da podine na veći kvalitetniji nivo i naravno i budžet, ja mislim da mogu ovdje obećati, to će vas uđe kinut glavom, da budžet konačno dobijemo iz informacijonog sistema, dakle da ne bude ono kako smo do sada to radili. Mi smo, da bi zadovoljili formu, mogli poslati neki nacrt u augustu, septembru, tako da, pa da taj nacrt onda preživi izmjene i zbog ove organizacije. Pitanje sad da li bi se više trebalo izvinjavati kad krene nacrt koji neće ni malo ili malo će ličiti na onaj konačan budžet, ili se manje treba izvinjavati sad što je to malo kasno, ali ćemo imati nacrt koji će biti u dobroj mjeri, je li, oslikan budžet kako bi trebao onda izgleda. Mi smo, vrijedno se radi na ovom, evo prva sjednica vijeća mora biti nacrt što prije iza januara, dakle ja se ovom prilikom uistinu izvinjavam, ali volio bih da razumijemo ove sve procese, da je strašno puno reorganizacije potrebno administrativne i budžetske napraviti da bismo ovu vrstu prijelaza uradili i ona je evo u nekom općem interesu građana. Još jednom ću ponoviti, dakle možemo diskutovati uvijek o budžetu i naravno nikome ne osporava pravo na to, ali bi bilo dobro da pokušamo odluku o finansiranju, ponovit ću šta znači. Znači da mi ne ulazimo u nove investicije, da ćemo trošiti sredstva kako smo prošle godine do prva tri mjeseca. Mi smo već te situacije imali, izgubit ćemo malo vremena i možda za pokretanje javnih nabavki u januaru i to je ta neka šteta koju ćemo nastojati na mir stići. Ali evo, cilj nam je recimo da prva javna nabavka u januaru, ako mogne da bude projekat za postrojenje za tretman pitke vode. Dakle, ako to uspijemo, dakle, mi praktično sa novim budžetom krećemo i sa novom tehnologijom, novim organizacijama i sa tenderom koji nam je najvažniji u ovih
u ovom dužem periodu. Privremeno finansiranje općine Lukavac za pomenuti period utvrđeno je u iznosu od 4.355.610 konvertibilnih maraka, a izvršavaće se u skladu sa utvrđenim prioritetima.